Ko Ramadanu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd wa ala allahi inaka salawatna allahuk poslanika muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ovom prilikom govorimo o džennetu i ne znam ima li ljepšeg govora od govora o džennetu. U Kur'anu imamo stotine ajeta koji govore o džennetu. Poslanik sallallahu alaihi ve sellem je mnogo govorio o džennetu. Džennet već sada postoji i uljepšava se. Mi u to vjerujemo nadamo mu se. Za džennet radimo. Očekujemo da to bude naša vječna kuća. Jedan naš dobri, a mlađi hađija, kada ga upitamo o čemu ćemo govoriti, on uvijek kaže o džennetu. I nikada da se zasiti govora o džennetu i slušanja o džennetu. Tako je to kada se duša očisti. Ona žudi za svojom domovinom. Mi smo radi dženneta stvoreni. Naši roditelji su u džennetu stvoreni. I iz dženneta su izvedeni. Va džennetu lil mutaqine gajer ba'id. I džennet se približio bogobojaznim i nije daleko ovih dana dženneske kapije su širom otvorene. Kada nastupi Ramazan, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i dađa Ramadan Kada nastupi Ramazan, otvori se kapije dženneske. I svakog Ramazana mi ponavljamo ovaj hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ali, da li dovoljno vjerujemo poslaniku sallallahu alaihi wa sallam? I hoćemo li se zadovoljiti samo da slušamo ovaj hadis i slične hadise? Ili ćemo napraviti korak dalje? pokušati osjetiti kako se te kapije na početku Ramazana širom otvaraju. Hoćemo li reći, ja rabi, daj da se ovog Ramazana te kapije zbog nas otvori. Djeca su mnogo iskrenija. Jedne prilike u arapskom svijetu umro je jedan dječak dječak iz vjerničke porodice. Otac mu je bio odsutan. Kada se vrati u kući, na vratima ga dočekuje, dočekuje njegova mala kćerkica. I prvo što mu kaže, baba Salim raha dženne. Babo Salim je otišao u džennet. Njen brat Salim je umro, a ona ne kaže, moj brato je umro nego Salim je otišao u džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj bici pita Zapravo kaže kumu ila džennetin arduha as-samawati vel ard ustanite i krenite u džennet koji je prostran kao što su prostrana na nebesa i zemlja ne kaže ustanite i borite se nego ustanite i uđite u džennet. Jednog dana sam djeci u Mektebu rekao, hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, ko prouči te i te riječi, zasade mu se palma u džennetu. Sljedeći put susrećem djecu i oni jedno po jedno kažu, Efendija, ja sam zasadio toliko palmi u džennetu. On ne kaže ja sam izgovorio to toliko puta. Oni vjeruju. Vjeruju u poslaniku sallallahu alaihi ve sellem. Da li mi dovoljno vjerujemo? Dođemo u Ravudu, džennesku. Dođemo u poslanikovu džamiju, sallallahu alaihi ve sellem. I uđemo u Ravudu. Mi smo u dženneskom prostoru, u dženneskoj bašti. Tako je rekao Allah u poslaniku sallallahu alaihi ve sellem ali da li mi to dovoljno osjećamo? Dodirujemo hađarul Esvet, kamen koji jeste sigurno je dženneta, ali da li mi to osjećamo? Jesmo li svjesni šta je tu džennet? Koliko je prostran? Ale maudi sauti ehadikum fil dženneti hajru mine dunjavama fiha kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, onoliko džennetske zemlje koliko može pritisnuti jedan štap, bolje je od cijelog dunjaluka i svega što se na dunjaluku nalazi. Allah uzvišeni kaže: Inna Allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum bi anna lahum al Allah kupio od mu'mina njihove imetke i njihove živote u zamjenu za džennet. Dakle, u prošlom vremenu Allah uzvišeni kaže da je kupo, kupoprodajni udgu, ugovor sklopljen. I još u nastavku ajeta kaže gdje je zapisan u tri najveličanstvenije knjige. Tevratu, Inđilu i Kur'anu. Ko sklapa ugovor? Allah uzvišeni. Čim plaća? Plaća džennetom. Dakle, naši životi su prodati. Kome? Allahu. Čime nam Allah to plaća? Džennetom. Zapravo Allah Uzvišeni nema potrebe za našim životima. I to je nešto što njemu pripada. On nam je život dao. Šta zapravo Allah Uzvišeni hoće od nas? Hoće da uđemo u taj džennet. I zbog toga je poslao tolike poslanike i objavio tolike objave da nas uzmu za ruku i povedu putem koji vodi pravo u džennet i poziva nas wasari'u ila magfirati min rabbikum i požurite oprostu gospodara svoga ve džennetin i džennetu ardu, ardu koji je prostran kao što su prostrana na nabesa i zemlja možemo li osjetiti mir iz dženneski to jeste moguće jedan od ashaba u bitci na Uhudu kaže Ešum mu ra'i hatal dženna mi vra'i uhud. Osjećam mir iz dženneski, dolazim iz pravca uhuda. Dakle, to je moguće. Sigurno je moguće osjetiti ili čutiš škripu dženneskih kapija koje se u Ramazanu otvaraju. Šta čekaš, brate i sestro? Zar ne žudiš za džennetom? Hoćeš li se prijaviti? Hoćeš li reći, evo me gospodaru? vjerujem u tvoj džennet. Nemoj mi ga uskratiti. Ukaž mi tu čas da uđem s poslanikom u džennet. Kaži, kao što je mu'minka rekla, Rabbi ibn li indeke bejtem fil dženne, gospodaru sagradi mi dvorac ko sebe u džennetu. Pripremimo se za dan kada ćemo stati pred džennesku kapiju. Recimo, hoćemo da ovog Ramazana dženneske kapije budu zbog nas otvorene. Pa ako i nisi posebno dobar, kada vidiš da su kapije džennetske oškrinute i da ljudi prilaze, priđi i ti. možda se milost Allaho i na tebe spusti. Džennet nije daleko od bogobojazni, a nas post uči bogobojaznosti. Mnogo je ajeta koji ukazuju na to da je džennet pripremljen za bogobojaznih. A ajet koji govori o postu, baš ukazuje na to da nas post uči takvaluku bogobojaznosti. Molim Allaha da ja i oni koji slušaju ovu emisiju, prije nego što odemo sa ovog Dunjalka, osjetimo mir i Đaneski. Amin.